Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za 16. oktobar. Prema najnovijim podacima Ministarstva zdravlja i kriznog štaba na teritoriji Republike Srbije, 203 novih lica koji su oboleli od COVID-19. 25 lica su na respiratorima na bolničkom lečenju, dok su dve osobe preminule. Na teritoriji Podunavskog okruga stanje je pod kontrolom, ali još uvek nesigurno. Sporadično se javljaju slučajeve obolelih lica od koronavirusa, najviše na teritoriji grada Smedereva, a manje u opštini Smederevska Palanka i Velika Plana. Epidemiolozi i dalje savjetuju da se sve propisane mere poštuju, pre svega kada govorimo o nošenju maski i o fizičkoj distanci. Jesenji period polovina oktobra su uobičajeni deo godine kada su povećane respiratorne infekcije kod dece preškolskog i školskog uzrasta. Nadležni u Domu zdravlja u Smederevskoj Palanci kažu da je slika uobičajena i ne razlikuje se mnogo od onih iz prethodnih godina. Javljaju se virusne infekcije i prehlade koje su karakteristične za prelazni period i za česte oscilacije vremena i temperature vazduha. Korisna servisna informacija stiže nam iz Palanačke elektrodistribucije. Najavljen je remont trafostanice Palanka 1 za nedelju 18. oktobar od 8 do 15 časova. U tom vremenskom intervalu bez napajanja električnom energijom ostaće potrošači u užem i širem centru Smederevske Palanke. Dakle, sam uži centar Smederevske Palanke, veći deo mesne zajednice centar, zona oko Industrijske ulice, ulice Braće Marijanović, deo mesne zajednice Stara Čaršija, zatim deo mesne zajednice Donji Grad, ulice Prvog Srpskog Ustanka, ulica Vojvode Stepe, Bregalnička i okolne ulice, donji deo Šulećeve ulice, zatim deo mesne zajednice Kolonija, ulice Save Kovačevića, Nikola Tesle, Ringlovsko naselje, zatim ulica Veljka Vlahovića i prostor oko te ulice, potom i deo Glavaševe ulice do Lastine garaže, kao i prostor oko autobuske i železničke stanice. Dakle, ovaj deo Smederevske Palanke biće bez urednog napajanja električnom energijom u nedelju od 8 do 15 časova. U svim obrazovnim ustanovama na teritoriji Smederevske Palanke obavlja se nastava i rad pod posebnim merama prevencije. Za sada nema slučajeva koronavirusa, a u osnovnoj muzičkoj školi Božidar Trudić specifičan je rad ove ustanove u datim okolnostima. Kako kažu nadležni, i nastavnici, i deca, i njihovi roditelji su se već navikli da poštuju sve mere i nema nikakvih problema u odvijanju nastave. U ovoj muzičko-obrazovnoj ustanovi očekuju da će početkom decembra organizovati tradicionalni muzički festival, odnosno takmičenje posvećeno Kosti Manojloviću. Da li će to biti online ili uživo, ostaje da se vidi u zavisnosti od situacije sa koronavirusom. Najavljujemo i kulturne događaje u Smederevskoj Palanci. U galeriji Društva likovnih stvaralaca Vuksan u toku je izložba Ljiljane Stevanović, a gosti na ovoj izložbi u subotu od 17.30 bit će i članovi književnog kluba 21. Predstava Gradskog pozorišta Kulturnog centra iz Smederevske Palanke Šta je Sobar video večeras gostuje u Senti na tradicionalnom festivalu Pozorišni dani Jovana Đorđevića. Zajedno sa još pet predstava u takmičarskom programu naći će se i ovo delo ansambla Palanačkog pozorišta u adaptaciji i režiji Pavla Jozića. Najavljujemo sportski vikend, košarka, druga liga Srbije, oba kluba iz Smederevske Palanke svoje utakmice igraće na domaćem parketu u hali osnovne škole Vuk Karadžić. U subotu u 14 časova košarkašice sistema dočekuju tim Ljubovije, a u subotu u 19 časova košarkaši mladosti ugostiće ekipu Zdravlja iz Leskovca. Obe utakmice igraju se bez prisustva publike. Nastavlja se i fudbalska sezona za palanačke klubove u Podunavsko-šumadijskoj zoni, Podunavskoj okružnoj i Jaseničkoj ligi. Planinarski orijentirani sport klub Jasenica, skraćeno POSK, organizuje tradicionalnu akciju palanačkim stazama zdravlja. Novo okupljanje i šetnja zakazani su za nedelju 18. oktobar u 9 časova na prostoru palanačkog kiseljaka, a staza zdravlja obuhvata relaciju od kiseljaka pa do manastira Koporin. Očekuje se dolazak do Koporina oko 16 časova. Za dane vikenda očekuje nas sveže i promenljivo, uglavnom suvo vreme, sa maksimalnim dnevnim temperaturama od 10 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Želim vam prijatan i ugodan vikend. Poštujte mere i čuvajte svoje zdravlje.